Nakon što su u Crnoj Gori ponovo registrovani slučajevi zaraze koronavirusom, epidemiološke ekipe Instituta za javno zdravlje su na terenu i vrijedno rade na otkrivanju kontakata. Za sada je preko 200 osoba u samoizolaciji. Ovo je drugi talas koji kreće. Možemo očekivati u narednom periodu također još pozitivnih. 8 zdravstvenih radnika Beranske opšte bolnice poslato je u samoizolaciju jer nisu bili adekvatno zaštićeni prilikom prijema pacijenta za kojeg se ispostavilo da ima virus COVID-19. To je vijestima potvrđeno iz te zdravstvene ustanove. Nadležni kažu da je većina aktivnih slučajeva importovana iz Srbije, tako što su neodgovorni pojedinci ušli u Crnu Goru preko Bosne i Hercegovine. Zato je Nikšićka policija podnijela nadležnom tužiocu krivičnu prijavu protiv 37-godišnjeg NP, 32-godišnjeg NV i 41-godišnjeg GM zbog sumnje da su počinjeli krivično djelo nepostupanje po zdravstvenim propisima za suzbijanje opasne zarazne bolesti. Policija je provjerama utvrdila da su ova lica 4. juna izašla iz Crne Gore i preko teritorije Bosne i Hercegovine ušla u Republiku Srbiju, nakon čega su se 3 dana kasnije iz Republike Srbije preko Bosne i Hercegovine vratili u Crnu Goru. Osumnjičeni nisu prijavili nadležnima da su boravili u Srbiji, koja nije na listi država iz kojih dolazak u Crnu Goru ne predstavlja predmet posebnih ograničenja i javno-zdravstvenih mjera. Zbog novih slučajeva zaraze od juče je ponovo obavezno nošenje maski u javnim zatvorenim prostorijama. Činjenica da više nismo korona-free destinacija zabrinjava zbog ionako upitne turističke sezone. Ipak Sanja Medenica, koja je na čelu štaba za postupanje sa oboljelim turistima, kaže da Nacionalno koordinaciono tijelo pravi plan kontrole privatnog i smještaja u hotelima, a sve u cilju spriječavanja širenja koronavirusa. Osoba će biti zadužena koja će biti zadužena za to da će turista moći da kaže za svaki svoj problem, onda je napravljen precizan put ko se kome i gdje javlja. Naravno, uključeni su domovi zdravlja, nadležni, uključeni su nadležne epidemiološke službe i apsolutno svi koraci koji treba da se odrade. Tako je isto i za privatni smještaj. Ukoliko se neki turista zarazi tokom boravka u Crnoj Gori, tu će se i liječiti, saopštila je Sanja Medenica u našim Bojama jutra. Naravno da podrazumijeva, u zavisnosti od kliničke slike, sve akcije koje su bile i za naše turiste, i za naše građane. Znači liječenje, obavezno liječenje ukoliko je to zahtjeva klinička slika. Dakle, liječenje turista bi bilo u Crnoj Gori? Tako je, naravno. Planirano je to i to je plan, to je draft verzija koja će biti diskutovana o tome. Pooštravanje mjera zavisit će od razvoja epidemiološke situacije, poručuju iz Instituta za javno zdravlje.